Koliko je ove godine upisane djece i koliko ste formirali grupa na nivou ustanove? Ova godina je, poput i protekle, 960 djece je upisano na nivou ustanove, predškolske ustanove, 51 grupa. Imamo nešto manje grupa, ali su zato punije grupe. Djece na čekanju također ima, dolaze neki novi roditelji koje stavljamo na čekanje i tako da nadamo se da će biti mjesta za sve u skorije vrijeme. Koliko je djece ostalo ispod crte i kakve su njihove šanse da krenu u vrtić? U većini slučajeva su to jasličari. Nema ih puno, oko desetak, ali su to mali. Jasle su nam pune, tako da nadamo se nekom proširenju pa će biti mjesta za sve. Da li je vaše poznato radno vrijeme ostalo aktuelno i tokom ove nove školske godine? Ove godine je došlo do promjene. Obzirom da smo izašli iz projekta Produženi boravak koji je pokazao da su roditelji zainteresovani za produženo radno vrijeme, ima mnogo zainteresovanih, mi smo radno vrijeme ustanove produžili na pola pet. Ove godine, kao i prethodnih godina, se prvog radnog dana održavaju roditeljski sastanci, a vi uvek volite da naglasite bez prisustva dece. Roditeljske sastanke smo zakazali za 3. septembar u različito vrijeme po objektima, gdje će direktor, stručna služba, preventiva učestvovati u tim roditeljskim sastancima. Došlo je do nekih promjena, do promjena pravilnika, do produženja radnog vremena, tako da želimo lično da porazgovaramo sa roditeljima i da ih uputimo u novine. Potom će se vaspitači će prozvati svoje roditelje i otići na roditeljski sastanak sa vaspitačima. Roditeljske sastanke smo organizovali u terminima po objektima, tako da istok, odnosno Čarolija, će roditeljski sastanak biti od 8 časova, Jelica, odnosno objekat Sunce, od 9 časova, Ruski dvor od 10 časova, novi objekat, odnosno Zvončica, od 11 časova, osnovna škola Branko Radičević od 12 časova i sva sela su roditeljske sastanke zakazali od 8 časova. Za adaptiranu decu prvi radni dan je utorak 4. septembar. Želimo da porazgovaramo s roditeljima prvi dan, da ih uputimo u novosti, novine, da vidimo da li ima nekih, čujemo, odnosno nekih neslaganja ili nekih predloga i s tim da 4. septembra redovno krećemo sa radom. Deca koja prvi put kreću u vrtić imaju period adaptacije. Koliko ta adaptacija treba da traje? Mi radimo adaptacije veoma kvalitetno, bez pretjeranog plakanja, negodovanja i tako dalje. Radimo u interesu dece. Neka optimalni neki period za jaslene grupe otprilike nekih mjesec dana i to će sve da se dogovore roditelji sa vaspitačima, odnosno zajednički plan će napraviti. Ove mlađe grupe, nešto adaptacija mlađe srednje grupe traje otprilike neke 3 nedelje. Šta je sa decom koja prvi put kreću u vrtić, a ulaze u već adaptirane grupe? Mi smo tu u interesu dece i u interesu roditelja. Želimo da što bezbolnije prođe adaptacija, obzirom da su i roditelji sami u adaptaciji i odvajanju od deteta, tako da bit će za tu decu posebna adaptacija. Kao što sam i prethodno rekla, roditelji zajedno sa vaspitačima će napraviti plan i dogovor oko adaptacije. Za one koji možda ne znaju, koja je cena za boravak dece u vrtiću u ovoj školskoj godini? Cena ostaje ista, 3.500 dinara je po detetu, za pripremne preškolske grupe 3.000 dinara. Hvala vam na razgovoru.